Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Vijesti Radio Televizije Slobomir. Na početku emisije, evo tema koja se obilježila dan. Održana 16. redovna sjednica Skupštine veterinarske komore Republike Srpske na kojoj je ukazano na važnost veterinarske službe u očuvanju statusa zdravlja životinja, ali i ljudi. Iz Gradske poljoprivredne inspekcije poljoprivrednicima upućen apel da ne vrše nekontrolisana paljenja na njivama i da odgovorno uklanjaju praznu ambalažu nakon hemijskog tretiranja usjeva. U matičnom uredu Gradske uprave potražili smo odgovor na pitanjem koliko košta promjena imena i koliko građana se odlučilo na taj korak. U Bijeljini je danas održana 16. redovna sjednica Skupštine veterinarske komore Republike Srpske. Pored redovnih aktivnosti, razmatran je i pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela, a vezano za sprovođenje neophodnih mjera zdravstvene zaštite životinja. Duži niz godina aktuelna vlast ne prepoznaje važnost i ulogu veterinarske službe o očuvanju zdravstvenog statusa ne samo životinja, već i ljudi. Istaknuto je na današnjoj redovnoj sjednici Skupštine veterinarske komore Republike Srpske. Da bi se određene preventivne mjere odradile na pravilan i blagovremen način, potrebno je izdvojiti iz budžeta dovoljne količine novca. Nezgodno je da vi u mogućoj pojavi zarazne bolesti afričke kuge svinja, koja može napraviti ogromne štete na stočnom fondu, prvenstveno znači svinja u Republici Srpskoj, pričate da li imamo dovoljno sredstava i u kojoj mjeri možemo u potpunosti da zaštitimo svinje ovog puta od klasične kuge svinja. Mi smo uglavnom terenski radnici, ali htjeli bi da postavljamo pitanje ljudima koji se mnogo ozbiljnije bave naukom, do kakvih posljedica bi moglo da dođe ako bi došlo do pojave afričke kuge svinja kod nezaštićene kategorije životinja. Veliki broj zemalja već radi na sprečavanju, odnosno suzbijanju pojave bolesti uništavanjem stočnog fonda. Na današnjoj skupštini je razmotreno i koje su to mjere koje bi veterinarska služba Republike Srpske mogla da preduzme. Još jedna od tačaka dnevnog reda bilo je plaćanje PDV-a na podsticajna sredstva. Mi smo, nažalost, u jednoj jako nezgodnoj situaciji gdje vam je neko rekao da na podsticajna sredstva, kao što i piše u zakonu, nema plaćanja PDV-a, a da opet imate inspektore koji različito tumače zakon i donose različite rješenja, i naši pravni subjekti, naše veterinarske organizacije su u zadnjih par mjeseci plaćale visoke kazne zbog toga što su poštovale ono što im entitetsko ministarstvo reklo, a onda to upravo za indirektno uporezivanje drugačije tumači i te kazne su za naše veterinare stvarno jako velike. Predsjednik komore je rekao da bi podsticaj stočarima za vakcinaciju životinja od 1,7 miliona konvertibilnih maraka trebalo udvostručiti da bi do kraja bio sproveden program zdravstvenih mjera u ovoj oblasti. Naglašeno je i da veterinarska služba u Republici Srpskoj ima intenzivnu saradnju sa kolegama iz Srbije, gdje su u pograničnim područjima već preduzete konkretne mjere zaštite od pojave afričke kuge. Bijeljinski vatrogasci intervenisali su 7 puta protekle sedmice gaseći požare na otvorenom prostoru, rekao je zamjenik starješine gradske vatrogasne jedinice Dejan Balurda. Prema njegovim riječima, od početka godine u Semberi je bilo 10 požara na otvorenom i uglavnom je riječ o nekontrolisanom paljenju niskog rastinja tokom proljećnog čišćenja smeća i granja u dvorištima i na njivama. Iz Gradske poljoprivredne inspekcije poljoprivrednicima je upućen apel da ne vrše nekontrolisana paljenja na njivama i da odgovorno uklanjaju u praznu ambalažu nakon hemijskog tretiranja usjeva. Gradski poljoprivredni inspektor Zoran Perić upozorio je da je odbacivanje ove ambalaže po međama i kanalima škodljivo za zemljište, pogotovo za vodu, te istakao da odgovornim ponašanjem poljoprivrednici treba da čuvaju ekološki biodiverzitet Semberije. U prošloj godini matičnoj službi grada Bijeljina zbog želje da promijene svoje ime dobijeno po rođenju javilo se 60 naših sugrađana. Kako kažu, postoji više razloga zašto se građani odlučuju na ovaj korak promjene identiteta. I sve ovo naravno se plaća. Opštinska taksa je 52 konvertibilne marke, osim u slučaju kada se ime ili prezime mijenja zbog slovne greške. Tada je taksa 32 marke.
Stotine građana Srpske godišnje promijeni ime dobijeno po rođenju, a najčešći razlog je, kako nam je rečeno, usklađivanje dokumenata zbog grešaka u identitetu. Međutim, nisu rijetkostni oni koji se na ovaj korak odlučuju zbog selitbe u inostranstvu i prilagođavanja imena stranom. Promjenu ličnog imena u protekloj godini zatražilo je 60-ak Bijeljinaca. Građani mogu, ali ne moraju navesti razlog za to. Mi ovdje u gradskoj upravi imamo obrasce zahtjeva i uz njih korisne informacije na kojima stranka dobije spisak svih potrebnih dokumenata. Ono što je najvažnije je da lice koje mijenja svoje ime ili prezime ili kompletno lično ime, što znači podrazumijeva i ime i prezime, najvažnije je da takvo lice nije osuđivano za neka teža krivična djela, znači nema neke neizmirene obaveze u vidu poreskih ili socijalnih obaveza i u tim slučajevima promjena se dozvoljava. Prema zakonu o ličnom imenu, znači svako punoljetno lice, pa čak i maloljetno, ali s tim da ga zastupaju roditelji, ima pravo da promijeni svoje lično ime ili samo ime ili prezime. Promjena ličnog imena nije tako jednostavna. Ukoliko želite da promijenite ime, potrebno je prikupiti sva dokumenta u kojima se ime pominje. I sve se naravno plaća. Opštinska taksa je 52, osim u slučaju kada se ime ili prezime mijenja zbog slovne greške, tada je taksa 32 konvertibilne marke. Procedura nije duga. Zakonski je 30 dana, mada mi te rokove maksimalno skraćujemo. Ukoliko stranka donese odmah svu potrebnu dokumentaciju, otprilike u neka 2-3 dana se rješava zahtjev, a ukoliko mi vršimo službeno neke provjere, onda može trajati maksimalno do 20 dana. Kada se radi o promjeni imena ili prezimena, baš u potpunosti se mijenja, tada je 52 marke, a za ove slučajeve koje sam vam navela, kada su neke slovne greške u pitanju, je 32 marke. Od početka godine u matičnu knjigu rođenih u Bijeljini upisano je blizu 100 mališana. Kada je riječ o odabiru imena, primjećuje se, nakon talasa neobičnih, vraćanje i tradicionalnim imenima. Što se tiče imena koja su bila najaktuelnija u protekloj 2018. godini, roditelji su se za muška imena najčešće odlučivali za Stefan i Marko, dok su kod djevojčica još uvijek aktuelne Milice, Katarine i Dunje. Međutim, što se tiče nekih ređih imena, primijetili smo da su to najčešće stara pa pomalo i zaboravljena srpska imena, kao što su Kosta, kao što su, na primjer, za djevojčice Magdalena, Lenka, ali mogu da kažem da su još uvijek aktuelna muška imena Nikola, Luka, a za djevojčice Anastasija, Mija, Tea, Una, ta neka kraća imena i modernija. U toku prošle godine u matičnu knjigu rođenih grada Bijeljina upisano je nešto više dječaka nego djevojčica. U 2018. godini upisano je ukupno 995 beba, od toga 476 djevojčica i 519 dječaka. S druge strane, od početka januara u prvih 20-ak dana nove godine u matičnu knjigu rođenih upisane su 82 bebe. U organizaciji Biciklističkog saveza Republike Srpske ove godine se 13. put od 18. do 21. aprila organizuje međunarodna trka Beograd-Banja Luka. Ova trka svake godine mijenja smjer, odnosno start i cilj, ali svaki put prolazi kroz Bijeljinu, iz koje će ove godine krenuti treća etapa trke prema Tesliću. 19. i 20. aprila Bijeljina će biti domaćin biciklistima koji će krenuti na treću etapu trke Beograd-Banja Luka. Očekuje se oko 180 takmičara iz 30 zemalja, a trka se boduje za kvalifikacije za olimpijadu u Tokiju. Osim starta, u Bijeljini će biti organizovani kulturno-zabavni program kao i trka za djecu i rekreativce. Ovogodišnje izdanje, 13. i najveće izdanje trke do sada, koje traje 4 dana, mi smo se potrudili da većim dijelom zahvatimo istočni dio Republike Srpske, tako da će trka trajati 4 etape i to od 18. aprila do 21. aprila. 18. aprila startujemo iz Beograda, gdje preko Šabca, Pavlovića mosta, Pavlovića Ćuprije, Bijeljine, Zvornika završavamo prvu etapu u Vlasenici. Druga etapa startuje iz Vlasenice do Brčkog, prolazeći kroz Ugljevik i Lopare, a nakon toga startujemo treću pepsovnu etapu iz Bijeljine. U Bijeljini, kao što je gradonačelnik rekao, će biti organizovan dvodnevni program gdje će prvi dan u petak 19. aprila biti organizovan kulturno-zabavni program i razne, da kažemo, događaje za najmlađe, jer oni jesu suština ovog svega što mi radimo i godinama, kako bi sport doprio do najmlađih i kako bi stvorili u njima naviku da se bave sportom i da žive zdrav život.
Start trke iz Bijeljine je 20. aprila, a ova etapa se nakon 180 km završava u Tesliću. Posljednja četvrta vozi se iz Prnjavora preko Dervente, Srpce i Laktaša i završava se u Banja Luci nakon 175 km. Službenici policijske uprave Bijeljina sankcionisali su 101 vozača zbog prisustva alkohola u krvi od 612 ukupno kontrolisanih učesnika u saobraćaju u okviru republičke akcije pojačane kontrole sa akcentom na kontroli prisustva alkohola i droge ili psihoaktivnih lijekova u organizmu. Od ukupnog broja kontrolisanih od četvrtka do nedelje, od 7. do 10. marta, 550 učesnika podvrgnuto je kontroli prisustva alkohola u krvi, od čega je sankcionisano njih 104. 12 vozača je privedeno i zadržano do istrežnjenja ili oporavka, a kod kojih je utvrđeno prisustvo alkohola više od 1,5 promila alkohola u krvi ili su odbili alkotestiranje, saopšteno iz policijske uprave Bijeljina. Zbog odbijanja da se izvrši testiranje na prisustvo opojnih sredstava, 6 učesnika je sankcionisano i isključeno iz saobraćaja. Evidentirano je 176 ostalih prekršaja za koje su izdati prekršajni nalozi. Iz policijske uprave Bijeljina apeluju da vozači motornih vozila poštuju zakonske odredbe, prilagođavaju vožnju uslovima na kolovozu, ne počinju vožnju i ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i tako zaštite sebe, ali i druge učesnike u saobraćaju. U nastavku grada pogledajmo planirane isključenje električne energije. Sutra jutro umjereno do pretežno oblačno, uglavnom suvo, slabe prolazne kiše može biti i mjestimično na sjeveru Srpske. Tokom dana promjenjivo oblačno, u sunčane intervale suvo i malo toplije. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Minimalna temperatura bit će od minus 2 do 4, a najviše dnevno od 9 do 15 stepeni. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. Održana 16. redovna sjednica Skupštine veterinarske komore Republike Srpske, na kojoj je ukazano na važnost veterinarske službe, očuvanju statusa zdravlja životinja, ali i ljudi. Iz Gradske poljoprivredne inspekcije poljoprivrednicima upućen apel da ne vrše nekontrolisana paljenja na njivama i da odgovorno uklanjaju praznu ambalažu nakon hemijskog tretiranja usjeva. U matičnom uredu gradske uprave potražili smo odgovor na pitanja koliko košta promjena imena i koliko građana se odlučilo na taj korak. Grad je završeno, sa vama smo ponovo u 19:30.